Gradska opština Medijana u saradnji sa Šahovskim savezom Nišavskog okruga organizovala je partiju simultanke na otvorenom. Protiv internacionalnog šahovskog majstora Branimira Maksimovića igrali su đaci osnovne škole Sveti Sava u Nišu. Bake i deke koje vode unuke su poželjni, također školska deca koja idu u školu ili se vraćaju iz škole, zaposleni koji žele da se malo probaju sa našim igračima, da vide ili da igraju između sebe. Znači, sve je otvoreno. Cilj ove akcije je popularizacija šaha, jer smo primetili da na zvaničnim takmičenjima, osim takmičara, mi nemamo publiku. Imali smo prilike da prošlog leta na zahtev naših penzionera pomognemo, odnosno dodelimo im garnituru šahovskih tabli i domina, tako da trudimo se zaista da te sportove koji su malo zapostavljeni podignemo na viši nivo i zaista ćemo se narednih godina truditi da to izgleda mnogo bogatije, sa mnogo više učesnika. Možemo proširiti to na čitavu Srbiju, tako da Gradska opština Medijana evo povlači prvi potez. Popularizacija šaha, prvenstveno među mladima i penzionerima na teritoriji najveće niške opštine, je cilj ovog projekta, kažu organizatori. Ovakve partije na otvorenom organizuju se od početka septembra do polovine oktobra na više lokacija u gradu.